Ženski akademski hor Studentsko-kulturnog centra Niš pod dirigentskom palicom profesor magistra Ivane Mirović osvojio je prvu nagradu na međunarodnom horskom takmičenju u Rumuniji, iako je na takmičenju održanom od 18. do 20. maja u gradu Pitešti konkurencija bila velika, žiri je jednoglasno odlučio da hor iz Niša osvoji prvo mesto. U zgradi Filharmonije u Piteštiju nastupilo je 20 članica ženskog akademskog hora. One su se publici predstavile duhovnim kompozicijama, tradicionalnom bugarskom kao i rumunskom kompozicijom, kojom su želele da ukažu poštovanje domaćinima, a izvele su i pesmu Primorski napjevi Stevana Mokranjca. Ženski akademski hor SKC-a je nastupom u Rumuniji izašao iz okvira klasičnog horskog nastupanja, izvodeći numeru Beatlesa Lady Madonna sa koreografijom specijalno uvežbanom sa profesorkom Inom Šorohovom iz Rusije, koja je krajem aprila održala majstorski kurs u Nišu.